Sa dvije pobjede iz isto toliko mečeva, Univerzitet Crne Gore okončao je drugi vikend regionalnog košarkaškog takmičenja. U meču sa Rijekom, koji je riješio svoju korist rezultatom 59-51, naš sastav pokazao je mnogo više odgovornosti u igri, posebno u prvom poluvremenu, koje je riješio sa 7 poena prednosti. U nastavku, jaka odbrana i dobra završnica do 37. minuta proveli su našu ekipu na plus 18 poena i tada je pitanje pobjednika bilo riješeno. Ivan Misinezović bio je jedan od najefikasnijih. Play Univerziteta Crna Gora ubacio je Riječanima 11 poena. Imali su veliku prednost, zamalo na kraju da bude gotovo agresija, ali nismo se dali. Ušli smo u utakmicu oprezno, znali smo kako se ekipi radi. S njim smo bili desetkovani, nisu igrala 3 možda ponajbolja igrača. Tu prije svega mislim na Đukića koji je bitan defanzivni igrač u našoj ekipi, ali dali smo sve od sebe. Druga pobjeda, kao što kažete, u 2 dana. Ne preostaje ništa drugo nego da proslavimo ovo fino. U odnosu na Novi Sad ekipa izgleda mnogo bolje, reklo bi se. Pa, može se reći, prije svega smo popravili segment taj odbrani koji je najbitniji u našoj igri. 40 minuta smo izginuli svi do jednoga, tako da to je bilo glavno i što je bilo bitno u ovoj utakmici. I šta mislite, kakve su šanse za plasman na Final Four? Pa velike su šanse s obzirom da Mostar nije ostvario nijednu pobjedu, a mi u posljednjem kolu gostujemo njima, tako da ja mislim da će to biti 3. uzastopna pobjeda za Univerzitet Crne Gore. Za razliku od novosadskog turnira kada su upisali 2 poraza, naši momci su svoj teren maksimalno dobro iskoristili. Sa 2 pobjede Univerzitet Crne Gore vratio je realne šanse za plasman na finalni turnir čiji je domaćin Split. Komparaciju između 2 odigrana turnira napravio je trener Marko Kokotović. Danas, prije svega da se zahvalim ekipi Rijeke na fer i korektnoj igri, da mojim momcima čestitam na pobjedi, a što se tiče 2 turnira, rekao sam juče da mnogo su jače ekipe koje dolaze iz Srbije, Univerziteti Beograda i Novog Sada. Mi se ove 2 pobjede smo sad se vratili i ja mislim da nekih 90% obezbijedili učešće na tom Final Fouru koji će se održati krajem aprila u Splitu. Danas protiv Rijeke bilo je dosta teško, iako je u pojedinim trenucima, posebno pred kraj druge četvrtine i kompletna treća četvrtina, bila je evidentna dominacija ekipe iz Univerziteta Crne Gore. Pa jeste bilo teško, možda danas nedostatak pojedinih igrača koji smo, prije svega Đukića i Bulatovića, znači koji u toj rotaciji nama mnogo nedostaju, uslovio je možda da pred kraj utakmice panemo fizički. Što si rekao, u drugoj četvrtini dominirali smo, a i možda većinom, tako me čini mi se da je najveća razlika iznosila 18 poena. Tako da, ali uporni Riječani su se vratili, pokušali da nas iznenade, ali nismo im to dozvolili. Nadam se samo da ćemo ostvariti pobjedu u tom posljednjem kolu u Mostaru i možda obezbijeti 2. ili 3. poziciju. Recite mi, posle ova 2 turnira, izgleda li vam ekipa nekako zrelije sada, bolje posle ovog u Podgorici odnosno na onaj u Novom Sadu? Pa sigurno, znači sigurno zrelije, da, ušli smo, vidjeli smo što nas čeka prije svega u Novom Sadu, da nekom neorganizovanom igrom i bez treninga nismo mogli ništa, mada smo mi i dalje bili bez treninga, ali eto, skupili smo se koliko toliko da odigramo ovdje zrelije, da, ali možda nedostatak. Mislim da nam fale 2 igrača da bi možda bili konkurenti za trofej. Riječani nakon trijumfa nad Mostarom prvog dana u duelu sa domaćinom nisu imali mnogo šansi. Prednost Univerziteta Crna Gora sa poluvremena u drugom dijelu rasta je do maksimalnih plus 18 u 37. minutu. Serijom 10-0 za 2 minuta ta razlika je spuštena na pristojnih minus 8, ali za potpuni preokret hrvatskog predstavnika nije bilo ni vremena ni snage. Pa utakmica na početku je bila zanimljiva, na kraju drugog poluvremena imali smo malih problema u skoku, nismo uspjeli skontrolirati skok i ja mislim da je to uz par sudačkih odluka, mislim da je to prevagnulo na njihovu stranu. Kako si zadovoljan generalno učinkom tvoje ekipe ovdje na turniru u Podgorici, 1 pobjeda i 1 poraz? Pa ja mislim da smo ostvarili svoj zacrtani cilj, imamo tu 1 pobjedu kojom imamo šanse za Final Four i to je to. Sa polovičnim učinkom iz Podgorice uz trijumf nad Splitom u takozvanom malom kolu, Rijeka je na skoro 2 pobjede i 1 poraza iz 3 meča, što im daje za pravo da budu zadovoljni. Ja sam zadovoljan sa cjelokupnim turnirom, pa tako i sa današnjom utakmicom. Pružili smo dobar otpor domaćinu, falilo je malo koncentracije u nekim dijelovima igre da se još ozbiljnije približimo. Međutim, ako računam na umor mojih igrača i na to da nismo u kompletnom sastavu, mogu stvarno biti zadovoljan. Neki novi dečki su pokazali da mogu igrati i da se na njih može računati. Možete mi dati generalnu ocjenu ovog turnira, šta vi mislite, na kom je nivou?
Pa evo, mislim da je turnir vrlo dobar, znači prije svega organizacijski, gdje stvarno ekipama nije falilo ništa, a što se tiče košarke, igrala se solidna košarka s obzirom na to da su ekipe došle, ajmo reći, u krnjem sastavu, tako da zadovoljan sam i sa igrom svoje momčadi, a tako i drugi. Znači, bila je dosta kvalitetna košarka. Pratili ste sve utakmice ovdje na turniru, imali neki igrač da je posebno na vas ostavio utisak? Pa u principu sam pratio sve, ne mogu reći da sam gledao toliko u detalje da bi nekog zapamtio, koncentrirao sam se više na svoju ekipu, tako da evo, neka mi ne zamjere oni koji to prate. Kada je učinak igrača u meču Univerziteta Crna Gora, Univerzitet Rijeka u pitanju, on izgleda ovako. Kod domaćina Milošević ubacio 17, Misi, Nezović i Grbović po 11 poena, dok je kod Riječana Saftić postigao 15, Kučan 13, a Maljevac je dodao 11 poena.